Poštovani gledalci, pratite Treći dnevnik. Moje ime je Maja Denić. Vlada Kosova je večeras saopštila da je nakon, kako navodi, otmice trojice pripadnika kosovske policije od strane srpskih snaga odlučila da zabrani ulazak vozila na Kosovo sa srpskim registarskim oznakama. To je za Radio Slobodna Evropa potvrdio portparol vlade Perparim Krujeziju, koji je rekao da su kosovske institucije nakon posljednjih dešavanja odlučile da povećaju nivo graničnih kontrola. Iz bezbednostnih razloga institucije su odlučile da povećaju nivo graničnih kontrola. Zbog toga je kao hitan korak odlučeno da se zabrani ulazak vozila sa srpskim tablicama na Kosovo, dok se nastavlja analiza situacije od strane bezbednostnih institucija. Sljedeće radnje biće preduzete na osnovu preporuka institucija za sprovođenje zakona, rekao je Krujeziju. Ova odluka vlade Kosova stupa na snagu odmah. Kosovsko ministarstvo spoljnih poslova oglasilo se upozorenjem. Molimo vas da pažljivo pratite napetu bezbednosnu situaciju i ne putujete kroz Srbiju, navode iz Kosovskog ministarstva spoljnih poslova. S obzirom na to da ju opticaju mnogo lažnih vesti koje imaju za cilj širenje straha i haosa, pratite kosovsku policiju za najnovije zvanične novosti u vezi sa tim, dodaju iz ovog ministarstva. Kosovska policija je saopštila da postoji osnovana sumnja da su u trojicu pripadnika granične policije na teritoriji Kosova kidnapovane, kako se navodi, srpske snage. Ministar Đelje Svečlja od Međunarodne zajednice traži da utiču na Srbiju da oslobodi uhapšene policajce. S druge strane, iz Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije navode da su pripadnici specijalnih jedinica srpske policije uhapsili trojicu kosovskih specijalaca na teritoriji centralne Srbije, optužujući ih za teroristički akt. U cilju preduzimanja konkretnih radnji kontaktirani su svi lokalni i međunarodni mehanizmi kako bi policajci bili što prepušteni i vraćeni kosovskoj policiji. O slučaju su obaveštene i druge bezbednosne institucije, među kojima je i KFOR, navodi se u saopštenju policije. Granična patrola kosovske policije dežurala je u mestu zvanom Bare u opštini Leposavić, duboko unutar teritorije Republike Kosovo, kako bi sprečila korišćenje nelegalnih puteva od strane kriminalnih grupa za ilegalni prelazak i šverc. Policijska jedinica koju su činila tri granična službenika prijavila je danas u podne da je u blizini statične tačke primetila maskirana i naoružana lica i zatražila pomoć. Po dolasku na tu lokaciju, jedinica za pružanje podrške je primetila samo službeni automobil, ali ne i policijske službenike koji su dežurali na toj lokaciji. Ministar unutrašnjih poslova Kosova Đelje Svečlja poručuje da je Srbija kidnapovanjem trojice policajaca prekršila svaki sporazum i protivno bilo kom principu međunarodne norme. Srbija nastavlja da bude uzročnik i čuvar zla u regionu i na Kosovu. Ne odustajemo pred kriminalcima i teroristima. Srbija ponovo pokazuje svoje pravo lice i to autokratske i agresivne države. Tražimo od međunarodnog faktora da hitno pojača pritisak na Srbiju, da oslobodi policajce i prekine sa provokacijama. Ovo zločinačko ponašanje Srbije nas neće zaustaviti na našem putu jačanja suvereniteta u zemlji. Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije navodi da su pripadnici antiterorističke grupe posebne jedinice policije daleko u dubini teritorije centralne Srbije uhapsili trojicu kosovskih policajaca. Pripadnici antiterorističke grupe MUP-a Srbije locirali su i uhapsili tri pripadnika kosovske policije RZ, BS i MŠ. Sva trojica bila su naoružena automatskim oružjem i u punoj ratnoj opremi sa GPS uređajima, mapama i drugom opremom. Brzom i efikasnom akcijom srpske policije uspješno je sprečen pokušaj da upadu na teritoriju centralne Srbije i izvrše akciju koja po svim parametrima predstavlja teroristički akt u cilju dodatne destabilizacije i eskalacije sukoba u Srbije. Policija će u saradnji sa nadležnim tužilaštvom nastaviti dalji rad. Kosovska policija navodi da su se uhapšeni policajci nalazili na teritoriji opštine Leposavić, 300 metara unutar teritorije Kosova.
Premijer Kosova Albin Kurti saopštio je da je kidnapovanje tri kosovska policijska službenika od strane oružanih snaga Srbije otvoreni čin međunarodne agresije i pozvao na njihovo hitno oslobađanje. Tri kosovska policajca kidnapovana su danas od strane oružanih snaga Srbije u granicama Kosova. Upad snaga i kidnapovanje su otvoreni akti međunarodne agresije. Pozivamo na hitno oslobađanje oficira i međunarodnu zajednicu da osudi ova dela, napisao je Kurti na Twitteru. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani poručuje da hapšenje trojice policajaca na teritoriji Kosova predstavlja čin agresije Srbije. Srbiju ne interesuju mir i stabilnost u regionu, već izazivanje destabilizacije Kosova i čitavog regiona. Kosovska policija je pokazala posvećenost i odlučnost da sačuva red i zakon za sve građane, pa takav čin zahteva oštru reakciju i jedinstveno delovanje međunarodne zajednice prema namerama Srbije. Policijski službenici moraju odmah i bezuslovno da budu pušteni, saopštila je Osmaniji. Glavni srpski pregovarač u briselskom dijalogu Petar Petković je na vanrednoj konferenciji za medije istakao da je Beograd spreman da ponudi sve dokaze i poziva da se otvori, ako je potrebno, i međunarodna istraga. Pripadnici naše policije nogom nisu kročili na teritoriju Kosova i Metohije i nisu prekršili niti rezoluciju 1244, niti vojno-tehnički sporazum, jer nisu prešli administrativnu liniju. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić se danas sastao sa ambasadorima Kvinte i komandantom KFOR-a, koji je boravio u zvaničnoj poseti Beogradu. Kako je saopšteno iz KFOR-a, Ristuće je izrazio duboku zabrinutost zbog nedavnih dešavanja u opštinama na severu Kosova, kada je nekoliko mirovnih snaga KFOR-a povređeno. Komandant KFOR-a izrazio je duboku zabrinutost zbog najnovijih dešavanja u opštinama na severu Kosova. Nakon događaja od 29. maja, kada je nekoliko pripadnika mirovnih snaga KFOR-a povređeno tokom ničim izazvanih napada kriminalnih elemenata koji su se infiltrirali u mirne proteste. Nakon sastanka sa predsjednikom Srbije, komandant KFOR-a sastao se i sa generalom Milanom Mojsilovićem, načelnikom generalštaba Vojske Srbije. Dogovoren je nastavak saradnje i da sve strane moraju da deeskaliraju tenzije. KFOR je spreman da se suoči sa svakim scenarijem i nastavlja da prati situaciju na terenu i deluje nepristrasno. Na osnovu rezolucije Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija 1244 iz 1999. godine, kako bi obezbedio bezbedno okruženje i slobodu kretanja za sve zajednice na Kosovu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je za RTS da se nalazimo na raskrsnici, hoćemo li i dalje imati mir ili ne. Ističe da je to zahvaljujući Albinu Kurtiju koji želi da izazove rat i sukobe po svaku cenu. Plašim se da smo prešli Rubikon i da će biti veoma težak povratak u realnost za koji će Srbija dati sve od sebe da se dogodi, poručio je Vučić. Predsjednik Srbije sastaće se sutra sa predstavnicima zemalja Kvinte kao i šefom delegacije Evropske unije u Palati Srbija. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani obratila se poslanicima Evropskog parlamenta u Strasburu. Osmani je u govoru rekla da je Kosovo svetionik demokratije i da građani zaslužuju evropsku budućnost, uputivši poziv svim Srbima na Kosovu da primenjuju prava koja im pruža kosovski ustav. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani je govor u Evropskom parlamentu započela rečima da je Kosovo najviše proevropska zemlja u regionu i da su evropske integracije regiona od strateške važnosti za trajni mir i stabilnost i poručila da Zapadni Balkan nije samo susjedstvo, već integralni deo Evrope. I call on all Serbs living in Kosovo. Pozivam sve Srbe na Kosovu da uživaju njihova prava koja im pruža kosovski ustav. Republika Kosovo je vaš dom i daćemo sve od sebe da se osjećate uključeno jednako i da vas čujem. Ovde u parlamentu su i predstavnici Albanaca Preševske doline. Bićemo uz vas, niste sami dok se suočavate sa rastućim narušavanjem ljudskih prava. Predsjednica Evropskog parlamenta Roberta Metsola je u svom obraćanju rekla da je upoznata sa posvećenošću Kosova evropskim integracijama i da su u Uniji zahvalni na pomoć Ukrajincima. Metsola se osvrnula i na situaciju na severu Kosova. Demokracija,
Demokratija, sloboda govora i vladavina prava su fundamentalne vrednosti kojih se bespogovorno drži ovaj dom. Svesni smo izazova i posljedica skorašnjih događaja u vašoj zemlji koji mogu uticati na stabilnost u regionu i kontinuirano ponavljanje Evropske unije o pogodnostima deeskalacije i saradnje u odnosu na konfrontaciju. Evropski dom pozdravlja inicijativu Kosova da se bavi izazovima i potrebi za konkretnim koracima za smirivanje tenzija, da sarađuje sa međunarodnim partnerima, da našim državama članicama i da nastavimo dalje ulaganje u prekogranične projekte i partnerstva. Osmani je navela da su sloboda, nezavisnost i demokratija reči vodilje bivšeg predsjednika Kosova Ibrahima Rugove i težnje ljudi na Kosovu. Kosovo je danas slobodno, Kosovo je danas nezavisno, Kosovo je danas svetionik demokratije. Ljudi na Kosovu samo žele mir i stabilnost, i to stabilnost uz poštovanje teritorijalnog integriteta i suvereniteta. Radimo na jačanju naših savezništva i želimo da vam se pridružimo jednog dana ovdje. Ostaćemo rame uz rame dok cijela Evropa ne bude slobodna i u miru. Osmani se zahvalila poslanicima na viznoj liberalizaciji i istakla da Kosovo nikada neće skrenuti sa svog euroatlantskog puta jer su 100% usklađeni sa spoljnom i bezbednosnom politikom Evropske unije i po pitanju pomoći Ukrajini i sankcionisanju Rusije. Kosovu se ne uvode sankcije, već mere koje imaju političke i ekonomske posljedice sa kojima su saglasne sve države članice Evropske unije, rekao je danas portparol Evropske unije Peter Stano. Jasno smo rekli, ako ne bude momentalne deeskalacije, to će imati negativne posljedice po naše odnose. Posljednjih dana i nedelja bilo je veoma intenzivnih razgovora između Evropske unije, naših saveznika i partnera sa obe strane, da nađemo način da prevaziđemo status quo na Kosovu. Međutim, deeskalacije još uvek nema. Mi kažemo, moramo da se pomerimo iz kriznog menadžmenta na održivi proces i da na severu Kosova ponovo mora da bude uspostavljen mir. Države članice su juče podržale seriju mera u vezi sa Kosovom, koje imaju političke i ekonomske posljedice. Prvo, to je prekid poseta, kontakata i događaja kao i naša finansijska saradnja sa Kosovom. Naravno, ove mere su privremene i promenljive i zavise od dešavanja na licu mesta i kredibilnih i odlučnih koraka koje premijer Kurti mora da napravi. Sve države članice postepeno će odlučivati da li da primene sljedeći pa sljedeći korak. Muškarcu srpske nacionalnosti koji je juče uhapšen u centru Severne Mitrovice određen je pritvor od 30 dana, potvrdio je za Kosev njegov advokat Nebojša Vlajić. Kako je naveo advokat, on je iz Prištine poslat u zatvor u Podujevu. Odbrana će, potvrdio je Vlajić, uložiti žalbu. Lokalni mediji izveštavaju da je danas održana šetnja podrške uhapšenom MM. Okupljeni su tražili njegovo oslobađanje. Događaj je protekao bez incidenata. A građani Severne Mitrovice sa kojima je razgovarala ekipa RTK2 kažu da su uznemireni zbog najnovijeg razvoja situacije, dok Milica Andrić-Rakić ispred nove društvene inicijative kritikuje način na koji policija sprovodi akcije na severu Kosova. Građani Severne Mitrovice ističu da se osjeća napetost zbog jučerašnjeg hapšenja Srbina u ovom gradu i da je bezbednosna situacija nestabilna. Juče smo za malo otišli svi u ofsajd, žaleći decu. Svačija deca su naša deca. Zato treba da razmišljaju malo i oni o tome. Njihova deca, naša, naša su njihova. Bez obzira na veru, naciju, šta. Svi smo od krvi, od mesa, to vam kažem. Tako. Nije to prvi put. Očajno, očajno. Dođu da ti okupiraju svoju zemlju, da te teraju svoje ognjišta, da ti hapse decu i ovo. I međunarodna javnost ćuti i gleda mirno gleda. Kako bi bilo njihovu decu tako da se vrši terorio. Očajna sam i nemam više komentara. Milica Andrić-Rakić ispred nove društvene inicijative smatra da je jučerašnje hapšenje stanovnika Severne Mitrovice bio pokušaj da se izazove opšti sukob građana i policije. Mene ne može niko da ubedi da to ima veze sa vladavinom prava ili ozbiljnim policijskim radom. Ja zaista verujem da je cilj takvog sprovođenja ovog hapšenja bilo samo pokušaj da se izazove oružani sukob između građana i policije, u kom bi se scenariju građani nastavili da se optužuju kao
kriminalci, fašistički militanti i sve te druge stvari koje smo mogli da čujemo. Andrić Rakić dodaje da premijer Kosova Albin Kurti još uvijek nije spreman da deeskalira situaciju na severu Kosova. Nije ima nikakve veze ni sa dobrim policijskim radom i policijskim obaveštenim informacijama, niti sa vladavinom prava, već samo je pokušaj da se izazovu ozbiljni sukobi na terenu. Ja, prosto mene niko ne može da ubedi u suprotno, imajući u vidu kako u trenutku kada zajednica skoro jednoglasno traži povlačenje specijalnih jedinica, vi sprovodite akciju uhapšenja u 12 popodne. To je prosto, to nije znak da je nekom u srcu zaista smirivanje situacije. Kosovska policija oglasila se u svom 24-časovnom izveštaju u vezi sa hapšenjem MM u Severnoj Mitrovici. Slučaj su klasifikovali kao hapšenje tražene osobe, napade na službeno lice i oštećenje ili uništavanje imovine. Navode da se tragalo za ovom osobom zbog više krivičnih dela koje je navodno počinila, te podsjećaju da je hapšenje izvršeno u centru grada. Advokat uhapšenog MM Nebojša Vlajić potvrdio je za Radio Slobodna Evropa da je njegovom branjeniku određeno policijsko zadržavanje do 48 sati i da u tom roku treba da bude izveden pred sudiju. Vlajić je za RSE rekao da se uhapšenom MM na teret stavlja napad iz decembra prošle godine kod opštinske izborne komisije i od 29. maja u Zvečanu, kada je došlo do sukoba sa pripadnicima misije NATO-a na Kosovu. Mirni protesti nastavljeni su i u Zvečanu. Lokalni Srbi su se i danas okupili nedaleko od crkve Svetog Đorđa u Zvečanu. Izrazili su svoje nezadovoljstvo mirno protestujući zato što se od 26. maja u opštini Zvečan nalaze pripadnici specijalne jedinice kosovske policije, prenosi Kontakt Plus Radio. Na Kosovu 15. juna pretežno oblačeno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Očekuju se i obilnije padavine. Vetar uglavnom slab, promenljiv. Najniža temperatura od 13 do 15, a najviša dnevna od 18 do 20 stepeni. Narednih dana na Kosovu promenljivo i nestabilno, povremeno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, koji će uz grad u pojedinim mestima biti veoma intenzivni. Padavine se očekuju do nedelje, a od ponedeljka prestanak kiše i delimično razvedravanje. U Prištini promenjivo oblačno vreme, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, vetar slab. Najniža temperatura 15 stepeni, najviša dnevna do 20. podeljka. Poštovani gledalci, pratili ste treći dnevnik. Hvala na pažnji i laku noć.